Crowdfunding ili grupno finansiranje predstavlja način prikupljanja sredstava za realizaciju neke ideje, projekta ili pokretanja posla putem inostranih internet platformi od strane veće i nepovezane grupe pojedinaca koji mogu dolaziti iz različitih zemalja širom sveta. Kako poseban zakonski okvir za crowdfunding u našoj zemlji još uvek ne postoji, sadržaj videa zasnovan je na informacijama koje su dobijene putem istraživanja prakse grupnog finansiranja i na osnovu studije sprovedene tokom 2018. godine, grupno finansiranje na bazi nagrada u Srbiji, analiza prakse i preporuke za unapređenje pravnog okvira u cilju većih društvenih i ekonomskih efekata, koje su sprovele autorke Jasna Atanasijević, Bojana Tošić, Olivera Pavlović i Jelena Todorović. Crowdfunding kao alternativni način prikupljanja sredstava u Srbiji se najviše koristi za realizaciju neprofitnih ideja ili radi pokretanja poslovanja i plasiranja novih proizvoda na tržište. Autori crowdfunding kampanja odlučuju se za ovaj vid prikupljanja sredstava jer za svoje ideje ne žele ili ne mogu dobiti finansijsku podršku putem pisanja projekata na domaćim i stranim konkursima, bankarskim kreditom ili učešćem na raznim korporativnim i neprofitnim takmičenjima koja najboljim idejama garantuju nagrade u određenim novčanim iznosima. Crowdfunding se sprovodi putem internet platformi. Autori kampanje ovde mogu prezentovati svoju ideju i zatražiti podršku od publike u vidu donacije. Individue koje su zainteresovane da podrže datu ideju preko crowdfunding internet platformi uplaćuju sredstva koja potom ležu na račun autora kampanje, odnosno primaoca sredstava. U Srbiji iznos podrške putem crowdfundinga iznosi u najvećem broju slučajeva do 10.000 eura. Taj iznos će kao priliv iz inostranstva po realizovanoj kampanji dobiti lice koje ju je pokrenulo. Važno je pomenuti i to da iznos prikupljenih sredstava često zavisi od nagrade koje je predviđeno da za uzvrat dobije svaki podržavaoc kampanje. U Srbiji se sprovode donacijske i nagradne crowdfunding kampanje. U zavisnosti da li je neka kampanja donacijskog ili nagradnog tipa, razlikuju se i platforme na kojima se one sprovode. Iako u svetu postoji veliki broj crowdfunding platformi, autori kampanje iz Srbije odlučuju se pre svega za platforme Indiegogo, Kickstarter, Global Giving i Patreon. Za one koji su do sada koristili Indiegogo, nova alternativa može biti platforma Ulule, dostupna svima koji imaju račun u Evropskoj uniji. U Srbiji postoji samo jedna platforma, namenjena neprofitnim pravnim licima donacije.rs. Nakon sprovođenja crowdfunding kampanje, platforme autorima naplaćuju određeni postotak za svoje usluge i prebacuju im prikupljeni novac na račun koji su naveli pri kreiranju kampanje. Crowdfunding kampanje sprovode i fizička i pravna lica. Devizni priliv iz inostranstva po osnovu grupnog finansiranja preko strane platforme sprovodi se po istoj proceduri u banci, bez obzira da li je reč o prilivu fizičkog ili pravnog lica. Jedina razlika odnosi se na osnov priliva koji se klasifikuje prema šifarniku osnova naplate, plaćanja i prenosa u platnom prometu sa inostranstvom. Sagledavanjem ovog šifarnika, banka u Srbiji ne može sa sigurnošću da odredi pod koju šifru treba da svrsta devizni priliv iz kampanje grupnog finansiranja na inostranoj platformi, jer ne postoji priliv po ovom osnovu. U praksi su, u zavisnosti od banke u Srbiji, relevantni postojeći osnovi, a najčešće su to pomoć i poklon iz inostranstva ili razmena robe kada je u pitanju pravno lice. Ukoliko je lice koje prima uplatu iz inostranstva fizičko lice, devizni priliv tretira se kao poklon, a primalac sredstava uz lorad oznaku prilaže i izjavu kojim se definiše vrsta priliva i koju sastavlja u slobodnoj formi. Ukoliko je lice koje prima uplatu iz inostranstva neprofitno pravno lice, ono takođe prilaže izjavu kojom se definiše vrsta priliva. Budući da platforme ne izdaju fakture, račune, ugovore o donaciji ili bilo koji zvaničan dokument koji se može iskoristiti kao prateća dokumentacija pri provedbi klasifikacije priliva, izjava se može dopuniti print screenom stranice sa platforme gde je vidljiva suma novca koja će leći autoru kampanje, odnosno primaocu sredstava, kada platforma odbije svoju proviziju i druge troškove. Ukoliko je autor kampanje
odnosno lice koje prima uplatu iz inostranstva, profitno pravno lice koje je realizovalo kampanju koja je po svojoj prirodi bliža neprofitnim projektima, kao osnov priliva može se priložiti i faktura isporučena inostranoj platformi na kojoj je realizovana kampanja, a za usluge koje je autor pružio platformi u cilju prezentacije projekta. Na taj način opravdava se novac koji sa platforme leži primaocu. Za klasifikaciju priliva profitnih pravnih lica najčešće se koriste šifre za razmenu robe. Najpopularnije globalne platforme za crowdfunding zasnovane na nagradama zvanično nisu dostupne u Srbiji, budući da se ona ne nalazi na spisku zemalja iz kojih je moguće pokrenuti kampanju na jednoj od njih. Autori kampanje iz Srbije koji novac za svoje ideje prikupljaju na Kickstarteru i autori koji počeši od avgusta 2019. godine novac žele da prikupljaju na platformi Indiegogo moraju koristiti posrednike. Pre početka kampanje, autori sklapaju ugovor sa firmom ili organizacijom iz jedne od zemalja u kojoj Kickstarter i Indiegogo posluju. Ta posrednička firma ostavlja svoj broj računa na platformi i novac leže prvo njoj. Nakon što je i ona uzela mali procenat, a prema ugovoru koji je potpisan sa autorom kampanje, odnosno primaocem sredstava, novac se prebacuje u Srbiju. To znači da kod kampanja koje su novac prikupile na Kickstarteru ili Indiegogu, priliv u opisu može sadržati ime platforme, ali zapravo dolazi od stranog privrednog društva ili organizacije koja nastupa u ulozi posrednika. U tom slučaju, pored izjave o prilivu i definisanja vrste priliva, autor kampanje, odnosno primalac sredstava, treba da dostavi banci i ugovor koji je sklopio sa posredničkom firmom. U tabeli možete vidjeti sumiran prikaz dokumenata koje je potrebno dostaviti banci radi pravdanja deviznog priliva iz inostranstva po osnovu realizovane crowdfunding kampanje. Crowdfunding kampanje omogućavaju autorima realizaciju neprofitnih i profitnih projekata kada oni nemaju ili ne žele da koriste druge opcije za prikupljanje sredstava. Ispravno klasifikovanje deviznog priliva je važno jer kasnije utiče i na poreski tretman kampanje, a samim tim i na iznos koji preostaje autoru kampanje za realizaciju njegove ideje.